U subotu u Srpskom itebeju predstavnice kluba žena Vredne ruke organizovale su seminar na temu upoznavanja turističkih vrednosti i potencijala za razvoj turizma u opštini Žitište. Seminar je deo projekta pod nazivom Turistička tura kroz opštinu Žitište koji je finansijski podržao pokrajinski sekretarija za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Tom prilikom za oko 40 učesnica održano je nekoliko edukativnih predavanja kao i obilazak srpskog ITB-a i zajednički odlazak na predvodnicu na Begeju. U ime podrške ovakvim projektima i udruženjima žena koje vredno promovišu vrednosti ruralnih područja sve prisutne je pozdravio pokrajinski poslanik Igor Salak.